održana je sednica opštinskog veća opštine Trstenik. Broj pozitivnih na COVID-19 u opštini Trstenik se smanjuje. Sve je više vakcinisanih protiv COVID-19 u Trsteniku. Trstenički karate klub Prva petoletka na održanom prvenstvu Srbije osvojio je drugo mesto. U utorak se očekuje promenljivo vreme, moguća je kiša. Poštovani gledalci, pratite Dnevnik. Moje ime je Marija Knežević-Aleksić. U Većnici Narodnog univerziteta održana je sednica opštinskog veća. Sednicom je predsjedavala Milena Turk, predsjednica opštine Trstenik. Sednica Veća opštine Trstenik održana je u Većnici Narodnog univerziteta. Sednicom je predsjedavala Milena Turk, predsjednica opštine Trstenik. Najvažnija tačka dnevnog reda bila je razmatranje nacrta odluke o prvom rebalansu budžeta za 2021. godinu. Pred Većnicima na današnjoj sednici se našao predlog rebalansa budžeta za 2021. godinu i ono što je najznačajnija tačka o kojoj smo razmatrali je opredeljivanje dodatnih sredstava za funkcionisanje predškolske ustanove Biseri. Članovi Veća su se saglasili da dodatnih 9 miliona se opredeli rebalansom za rad naše predškolske ustanove i na ovoj sednici smo također doneli odluku o funkcionisanju mreže, odnosno o funkcionisanju područnih odeljenja na terenu. Ovo je izuzetno značajno imajući u vidu preporuke Ministarstva prosvete o funkcionisanju grupa, o maksimalnom broju dece, o poštovanju svih preventivnih mera kako bi zdravlje dece i zdravlje zaposlenih bilo zaštićeno i kako bi sve grupe funkcionisale u skladu sa preporukama Ministarstva prosvete. Ono što bih također želela da istaknem, kada je u pitanju ekonomska cena vrtića, opština Trstenik plaća 80% ove cene i kažem, pored svih ulaganja koja smo imali tokom ove godine u izgradnju novog objekta i u rekonstrukciju krova na matičnoj zgradi, mi smo opredelili dodatnih 9 miliona kako bi predškolska ustanova funkcionisala nesmetano i u skladu sa preporukama i Ministarstva zdravlja i Ministarstva prosvete. Imajući u vidu da je veliki broj radnika imao odsustvo sa posla zbog bolovanja, zbog korone, bilo je jako važno obezbediti da se nastava nesmetano i kontinuirano odvija i mi smo sve to finansirali tokom čitave ove godine koja je zaista bila veoma izazovna i veoma opterećena kad je u pitanju COVID-19. Na ovoj sednici smo također razmatrali predlog odluke o finansiranju sportskih udruženja. Također smo razmatrali i predloge Komisije za energetsku tranziciju, odnosno stavili tačku na ovaj projekat koji se odnosi na zamenu stolarije, fasade i kotlova i doneli konačnu odluku o listi naših sugrađana koji su se prijavili za ovu meru podrške. Ove tačke koje smo danas razmatrali su upućene i odbornicima Skupštine opštine Trstenik na razmatranje, tako da će se sednica odigrati do kraja novembra meseca i doneće se konačna odluka o svim ovim tačkama koje su predložili članovi veća. I ova sednica održana je uz maksimalno poštovanje mera zaštite od koronavirusa. Broj pozitivnih na COVID-19 u opštini Trstenik se smanjuje. Također, ovih dana blaža je klinička slika, kao i broj osoba sa težim simptomima, kaže doktorka Žaklina Ristić, direktorka Doma zdravlja Trstenik. Situacija je dosta bolja nego prethodnih meseci. Naime, za vikend smo imali 213 pregleda, što je maltene duplo manje nego vikendi u septembru i oktobru mesecu, od toga 78 prvih pregleda i 135 kontrolnih pregleda. Određeno je 16 rengenskih snimaka pluća, a za 3 dana je 4 pacijenta sa težom kliničkom slikom odveženo za Kruševac na infektivno odeljenje. Određeno je 2 PCR testa, ta dijagnostička, i 75 antigenskih dijagnostičkih testova, od kojih je 22 pozitivno na COVID-19, što je otprilike četvrtina, znači što je mnogo bolje, jer neko vreme smo baš veliki broj pozitivnih imali u odnosu na broj testiranih. Tako da ukupan broj pozitivnih, kako vodimo evidenciju, to je početak jula prošle godine, 6120.
Kažem, situacija se polako smiruje u COVID ambulanti, mnogo manji broj pregleda, mnogo manji broj testiranih i mnogo manji broj pozitivnih, što je dobro. Evo, danas je ponedeljak, ja sam jutros prošla kao i svakog jutra ispred COVID ambulante, nije bilo nikog, bili unutra mali broj ljudi u samoj čekaonici. Mi smo i rasteretili malo lekare sa radom u COVID ambulanti. Jedan lekar radi pre podne, jedan lekar radi posle podne svakog radnog dana i vikendom. I čekamo dalje obaveštenje iz Ministarstva zdravlja o radnom vremenu, odnosno o daljem angažovanju i radu COVID ambulante. Trenutno smo, kažem, u toj silaznoj liniji u celoj Srbiji, pa i u Trsteniku. Taj plato, odnosno jako visok broj, je dosta dugo trajao. Mislim da od početka COVID-a, odnosno marta prošle godine, da je u stvari ovo najduži talas bio sa jako visokim brojem pozitivnih, jer ceo septembar i oktobar smo faktički bili onako baš u crvenoj toj takozvanoj zoni, odnosno u pripravnosti, dosta angažovani, i nadam se da će ova ishodna linija, da kažem, ovaj malo duže da traje do nekog sledećeg talasa. Kada će taj talas biti, ne znam. Malo je interesantno i to što u celom okruženju je jako povećan broj pozitivnih, jako povećan broj testiranih, a eto, mi smo u toj silaznoj liniji i nadam se da i taj broj vakcinisanih, jer se definitivno povećava broj vakcinisanih i zainteresovanih u opštini Trstenik, da će u stvari na neki način da spreči dalje neko širenje, odnosno neku ekspanziju, znači, obolelih od COVID-19, jer, kažem, već smo umorni svi mi i zdravstveni radnici, a i građani, znači, od svih ovih mera i od cele ove situacije koja, kažem, već suviše dugo traje. Evo, sad će u martu sledeće godine, dve godine, kao neki ružan san, čini mi se, u kome smo svi Trsteničani, odnosno svi u celom svetu. Sve je veći broj vakcinisanih protiv COVID-19 u Trsteniku. Vakcinacija teče po planu, a gužve su se smanjile. Vakcinacija protiv virusa COVID-19 u Trsteničkoj opštini za sada teče prema planu. Sve je više vakcinisanih građana, a veliko je interesovanje i za treću dozu vakcine. Velika zainteresovanost za tu treću dozu. Moram da vam kažem, znači, oni koji su se vakcinisali prvom i drugom, odnosno koji su kompletno vakcinisani, oni su zainteresovani tu treću dozu da prime, a primećena je i veća zainteresovanost za prvu dozu, i to kod mladih ljudi. Da li je to zbog ovih COVID propusnica, odnosno nemogućnosti da uđu u kafići i restorane posle 20 časova, ne znam, ali veća je zainteresovanost za Pfizerovu i rusku vakcinu nego za Sinopharmu, odnosno kinesku vakcinu, i, kažem, u poslednjih nedelju dana se primećuje taj skok broja vakcinisanih prvom dozom. Tako da mi smo dobili Modernu, ja sam prošli put rekla na vašoj televiziji, dobili smo 100 doza vakcine Moderne, i preporuka je da pacijenti, odnosno građani koji su se vakcinisali AstraZenecom prvom i drugom dozom, da mogu da se jave i da prime treću dozu Moderne, sa obzirom da AstraZeneca nećemo dobivati, odnosno da Zavod za javno zdravlje iz Kruševca nam ne distribuira tu vrstu vakcine. Ono što bih još jedan put naglasila jeste da vakcinacija je u toku čitavog dana, odnosno ujutru od 7:30 uveče do 7:30, subotom takođe do 14 časova, i da sezonska vakcina, odnosno vakcina protiv sezonskog gripa za starije od 65 godina se trenutno daje u opštoj praksi, i to svakog dana, čak i vikendom, znači, s tim što vikendom od 8 do 18 časova, radnim danima od 7 do 20 časova uveče, i da svi zainteresovani treba da se jave prvo kod izabranog lekara da dobiju nalog za tu vakcinu, odnosno da porazgovaraju sa svojim lekarom o eventualnim indikacijama i kontraindikacijama za tu vakcinu, a zatim da se jave u prebivalište opšte prakse gde će da prime tu vakcinu. Tako da angažovanost zdravstvenih radnika i po pitanju vakcinacije je stvarno dosta velika, i kada se smiruje situacija sa COVID-om, povećava se, znači, broj vakcinisanih, i u principu, znači, stalno je nešto, turbo nešto se dešava, znači, i treba organizovati uopšte rad
u domu zdravlja, jer kažem još jedan put, mi smo star kolektiv, dosta su stari i medicinske sestre, taj srednji medicinski kadar i lekari, veliki broj i lekara i sestara je i pred penzijom, dosta njih je i otišlo ove godine u penziju, tako da nadam se što skorijem završetku svega ovoga i vraćanju nekom normalnom radu, odnosno normalnom životu. Kako teče vakcinacija? Odziv je dobar, imamo sve vakcine na raspolaganju, Pfizer, rusku, to je Sputnik vakcinu, Modernu i Sinopharm, kinesku vakcinu. Treća doza kineske vakcine se daje popodne, ostale se zakazuju. Ljudi se odazivaju. Odazivaju se ljudi, sad su manje gužve. Da li ste se vakcinisali? Jesam, da, ovo sad treću vakcinu primim, da. Koju ste kinesku, vakcinu? Kinesku, da sam primim. I da li ste sigurniji sada kada ste sve? Pa sigurni, da, naravno. A ukućani vaši, da li ste se vakcinisali? Svi smo se vakcinisali. Moji su drugi sa Pfizerom, a ja i moj mlađi sin sa kineskom. Stareji snaja, oni su sa Pfizerom vakcinisali. Nije niko bio bolestan ne, u kući? Niko. Koju vakcinu ste primili? Rusku, treća doza. I kako ste se osjećali posle prve i druge doze? Pa nikakvih simptoma propratnih nisam imala, da kažem super. Tako, nadam se da će i sad ovog puta biti tako i nikakve negativne posljedice nije bilo. Vakcinacija protiv virusa COVID-19 obavlja se u zgradi opšte prakse Trsteničkog doma zdravlja. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je u oproštajnu posetu ambasadora Republike Koreje i zahvalio mu što je doprineo unapređenju bilateralnih odnosa dveju zemalja i što je privukao korejske investitore u Srbiju. Uoči početka zvanične posete Srbiji, sekretar Svete stolice za odnose sa državama Paul Gallagher izjavio je da to da li će Papa Franja doći u posetu Srbiji zavisi od poziva. Predviđena ulaganja u zaštitu životne sredine u budžetu za 2022. godinu su 85% veća i iznose oko 300 miliona evra. Moglo bi da se očekuje više postrojenja za preradu otpadnih voda i čisti vazduh u gradovima. Od 23. do 25. novembra biće održan Međunarodni sajam energetike, najveći godišnji regionalni skup u sektorima koji se bave električnom energijom, ugljem, naftom i gasom, obnovljivim izvorima energije, energetskom efikasnošću i rudarstvom. Dvadeset 22. novembra vernici proslavljaju praznik posvećen Svetom Nektariju Eginskom, jednom od najvećih iscelitelja u istoriji hrišćanstva. 22. oktobar posvećen je Svetom Nektariju Eginskom, jednom od najvećih iscelitelja u istoriji hrišćanstva. Sveti Nektarije je pravoslavni teolog i svetitelj, rođen pod imenom Anastasije Kefalas. Rođen je 1. oktobra 1846. godine u Trakiji, u siromašnoj porodici. Nakon osnovne škole preselio se u Carigrad, a 1866. godine prešao je u grad Hios, gde je radio kao učitelj. Posle 10 godina službe zamonašio se i uzeo ime Lazar. Godine 1877. primio je monaški postrig pod imenom Nektarije i jerođakonski čin. Nekoliko godina je živeo u Atini, gdje je diplomirao na Bogoslovskom fakultetu. Nakon odlaska u penziju živeo je u Trojičkom manastiru na Egini, po kojoj se i naziva Eginski. Preminuo je u Atini 8. novembra 1920. godine od raka prostate. Kanonizovan je 1961. godine od strane Carigradske patrijaršije. Moleći se Svetom Nektariju, od njega pomoć najviše traže oboleli od kancera i drugih malignih bolesti. Kažu da je čuda činio i za života, ali ona su posebno postala vidljiva nakon njegovog upokojenja. Današnji dan je i slava Instituta za onkologiju Kliničkog centra Srbije, pošto se veruje da Sveti Nektarije Eginski može da izleči kancer.
Bespovratna sredstva koja pčelari dobijaju u vidu subvencija veoma su značajna za opstanak u ovom poslu, naročito u godinama koje su jako loše za pčelarstvo, kao što je bila ova godina. Subvencije u svakoj grani poljoprivrede i stočarstva su ključne za finansijski opstanak ljudi koji se bave ovim ni malo lakim poslovima. Pčelari svake godine dobijaju bespovratna sredstva koja su veoma potrebna, naročito u ovako teškim godinama, kao što je ova iza nas. Mi imamo zadnjih, Boga mi već jedno 20 godina subvencije po košnici. Ove godine je to 800 dinara po košnici i kako god godina da bude, to pokriva to lečenje, znači protiv varoa i nekih drugih, i pokriva tu prihranu ako ima potrebe. Ove godine šećer bio od 60, sada vidim da je negdje 78, 79, ali kad 10 kg, to je znači ne bude 5 kg šećera po društvu, ili 10, ako je bilo ono, i više, ako je bio šećer 60, 62 dinara, to sasvim dovoljno, je dovoljno da pčela preživi. Lokalna samouprava i Ministarstvo poljoprivrede do 50% su prišli opremu. Da su to košnice, da su to centrifuge, znači mora da se ima registar poljoprivredno domaćinstvo. Kad imate to, onda znači konkurišete, nabavite, kupite, podnesete te račune i zahte podnesete. Opština je ove godine davala, svako ko se obratio, znači ko ispunjava uslove, je dobio povraćaj sredstava, već je to završeno. Što se tiče Ministarstva poljoprivrede, oni su menjali pravilnik o tim subvencijama pa rekli su početkom decembra će taj pravilnik da izađe. Ljudi neka spreme dokumentaciju, znaju oni sve šta treba, samo u to vreme ne može, kad mora da se uzme opet, ne može od 15 dana da stari uverenje, da smo izmirili lokalni porez i ako imamo neki i porez prema Ministarstvu i financija, znači da sa tim potvrdama znači može da se konkuriše kod države za opremu, sad je ko kupio i do 50% će država, to jest Ministarstvo poljoprivrede i financija da vrati. I to je velika pomoć, ja kažem. Ostalo je nerešeno, ako ja smijem da kažem, i to se sad čeka da se zakon uključi, ova prevozna sredstva, prikolice, platforme sa kojima se pčele voze na pašu. One se koriste znači na suncokret i na lipu, eventualno na bagre, 3 puta godišnje, a za sad nije promenjen zakon i u proceduri da se promeni, da čovjek mora da registruje tu platformu i taj kamion kao da se bavi prevozom svakodnevno. E sad se tu traže modaliteti kako da se pomogne pčelarima, jer oni samo za im to služi, ne bave se prevozom. Subvencije su 800 dinara po košnici za sada i, kažem, Ministarstvo financije i poljoprivrede subvencije i opremu i lokalna samouprava, znači 800 dinara, znači da imate obeležene košnice prijavljene, 2 puta godišnje u aprilu i u oktobru se kod veterinara nadležnog za tamo gde su vam pčele, znači te pčele imaju i brojeve, znači mora da se prijave, da se košnice obeleže, 800 dinara, ja kažem 800 dinara sasvim pokriva prihranu pčela i lečenje pčela protiv varoje. Da bi se dobile subvencije u pčelarstvu, minimalan broj košnica treba da bude 20, a najviše je 1000 košnica pčela. Bespovratna sredstva iznose 800 dinara po košnici. U opštinskoj organizaciji penzionera Trstenik počele su prijave za dodelu paketa socijalne pomoći. Na ovaj konkurs mogu se javiti penzioneri koji ispunjavaju sledeće uslove: da primaju penziju manju od 16.000 dinara i da nemaju drugih primanja osim penzije. Uz prijavu je neophodno dostaviti i ček od penzije. Prednost u rangiranju imaju samohrani i stariji korisnici. Prijave se podnose u opštinskoj organizaciji penzionera u vremenu od 8 do 13 sati do 26. novembra. Rang lista će biti istaknuta na oglasnoj tabli najkasnije do 3. decembra, a nakon žalbenog roka biće objavljena i konačna lista. U Kruševcu je održana završnica prvenstva Srbije u karateu. Dođi Šiko Šo!
Na državnom prvenstvu u karate u hali sportova u Kruševcu takmičilo se 37 klubova, preko 500 takmičara i kompletna karate reprezentacija Srbije, kaže Marko Tomić, karatista i predsjednik karate kluba Kruševac, jednog od najtrofejnijih evropskih i svetskih karate klubova. I dugo godina smo najuspešniji u našoj zemlji, obzirom i da smo mi domaćini, da se pojavljamo u punom sastavu. Ja sam zaista ubeđen u dobar rezultat. Izuzetno jaka konkurencija i slobodno mogu da kažem da u zadnjih 15 godina nikad nije bila jača konkurencija na državnom prvenstvu. Šta znači za pobednike ovog državnog prvenstva, mislim, na dalje neka takmičenja van naše zemlje? Pa naravno, s ovog takmičenja se bira i sastav reprezentacije za naredni period i oni su posebno motivisani uvek za državno prvenstvo da rade na najboljem način. Takmičenje je otvorio pomoćnik gradonačelnice za sport Vladimir Petrović. Moram da odam veliko priznanje i karate klubu Kruševac za svoju energiju i inicijativu koju pokazuju sve ove godine, decenije, zapravo kako u radu sa decom, tako i u činjenici da uvek pokazuju i želju da organizuju takmičenja ovog tipa i ja se iskreno nadam da će u toj inicijativi nastaviti i u narednim godinama, jer svakako će imati podršku kako grada, tako i prijatelja kluba. Uručene su zlatne plakete prijateljima karate kluba Kruševaca, među njima je i Miloš Nenezić, predsjednik Unije poslodavaca Srbije i direktor Trial korporacije, ali i karatista, koji je ovom prilikom odao počast karatisti Oliveru Tomiću, višestrukom šampionu Evrope, također posthumno dobitniku plakete. Imamo zaista ogromnu čast da vas pozdravim i poželim vam ne samo uspešan dan, nego i prijatan boravak u Kruševcu. Nažalost, sam delom tuge zbog toga što Oli Tomić nije danas sa nama. Marko je rekao u najkraćim crtama šta je Oli značio za sve nas. Ali na mladima svet ostaje, to je dokaz ne samo njegov sin Marko i uspešna organizacija njegova uz vašu pomoć ovde okupljeni. Nevena Simić, aktuelna svetska prvakinja u katama, govorila je zakletvu karatista na početku pojedinačnog i ekipnog prvenstva države u karateu, čiji je domaćin Kruševac. Trstenički karate klub, prva petoletka na održanom prvenstvu Srbije, osvojio je drugo mesto, pehar i medalje za takmičare. Na završnici prvenstva Srbije u Kruševcu Trstenički karate klub prva petoletka osvojio je značajna priznanja. Kao što smo i najavili, ovo je bilo finale prvenstva Srbije, završno takmičenje u ovoj godini što se saveznog nivoa tiče i ostvarili smo izuzetno dobar plasman, drugo mesto. Mi smo u poslednje vreme imali tu situaciju da su nas neki jaki veliki klubovi jurili u poenima, da tako kažem, a mi smo opet iz takmičenja u takmičenje beležili sve bolje rezultate i naravno skupljali više poena. I na samom takmičenju, na samoj završnici, čak je bilo tu negde ravnoteža, imali smo sličan broj poena kao prvoplasirani Kruševac. Finale je bilo održano u Kruševcu i naravno teško je bilo ispratiti to. Mi smo drugo mesto od 37 klubova i preko 500 takmičara. Trsteničani, mali grad i mali klub, ostvario je stvarno visoko drugo mesto, ali eto, nama je cilj bio čak i prvo mesto, što je ovog puta bilo nemoguće. Tu je pehar, a tu su i medalje i priznanja za takmičare. Upravo tako, pehar za drugi najuspešniji klub. Imamo takođe pehar i za najmasovniji klub na takmičenju. Zatim jedna naša takmičarka je dobila pehar za najuspešniju takmičarku tog borilišta, Nikolina Perić, izuzetan talenat. Imamo takmičare koji su unazad na svakom takmičenju, ali eto i sada mogu i da ih pomenem, ostvarili po 5-6 zlatnih medalja, jer su radili u svojoj i u kategoriji više. Tu imamo Miju Negovanović, Vuk Medara, takmičare koji eto već su ostvarili rezultat i na evropskom i sada na prvenstvu države. Zatim takmičare u seniorskoj kategoriji, gde je bila i novčana nagrada. Naš senior Marko Čalović ostvario je super rezultat, prvo mesto šampion je države u katama. Takođe Ivana Nedeljković je uzela dve bronzane medalje u katama i u borbama. Teodora Nedeljković, od nje smo očekivali zlato, ali je igrom slučaja zbog nekog jačeg kontakta diskvalifikovana.
Imali smo još par tako nekih kikseva gde je moglo da bude i dosta dobrih rezultata, ali eto, diskvalifikacija. Sve je to u žaru borbe i nekad udarac bude možda i malo jači, tako da sve u svemu zadovoljna sam rezultatom. Poslednjih meseci, a posebno poslednjih nedelja, imali ste mnogo takmičenja, prvenstva i evropsko, što je opterećenje i za takmičare, ali i za njihove roditelje. Pa upravo tako, to i jeste jedan od razloga, verovatno što ovaj pehar nije još veći i što nije osvojen za prvo mesto. Samo finansiranje je kod nas, takmičari u 90% slučajeva finansiraju takmičenja. To je svaka kotizacija i svako takmičenje košta, naravno, kao i u svemu, ali je to veliki pritisak i veliko opterećenje, naravno, i na roditelje. Takmičenja su bila onako zbijena, nije bilo nekog velikog lufta između, tako da je teško bilo izdržati i ispratiti sve ovo. Klub koliko je mogao je pomogao, naročito ovaj seniorima i ovim starijim takmičarima, ali je ovo veliki broj takmičara, veliki broj takmičenja. Imali smo i evropsko, i svetsko, i ovde u državi, i mislim da je to jedan od najvećih razloga što nismo i prvi. Ovo je kraj sezone? Kraj sezone. Očekuje nas još na kraju završnica. Početkom januara u stvari bit će dodela najboljih klubova, najboljih takmičara, najboljih trenera u 2021. To je Skupština Federacije, seminar u Soko Banji, i mi tada očekujemo da ćemo znati konačan plasman i da ćemo se okititi sa još nekim odličijem za 2021. godinu. Pauza u takmičenju je prava prilika da se sagledaju svi rezultati, ali i da se pronađu sponzori za nastavak takmičenja i novu sezonu, jer je to jedino što nedostaje ovom klubu koji osvaja brojne titule u zemlji i inostranstvu. U utorak se očekuje oblačno i hladnije vreme, mestimično sa slabom kišom, uglavnom prepodne. U višim planinskim predelima očekuje se slab sneg. Na krajnjem severu Srbije posle podne doći će do delimičnog razvedravanja. Duvaće slab i umeren vetar severnog i severozapadnog pravca. Najniža temperatura kreteće se od 2 do 6 stepeni, a najviša dnevna od 8 do 12 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik. Hvala vam na pažnji.